Poštovani gledaoci, pratite žurnal. 16. jun prolazi u znaku sljedećih vijesti. Samo juče novim autoputem prošlo 17.000 vozila. Za tri dana zapalilo se 5 auta, pa nadležni apeluju na vozače da voze u skladu sa propisima i mogućnostima. Raste broj slučajeva virusa korona, danas gotovo 700 novih inficiranih. Aktivnih slučajeva preko 3.500. Još niko ne reaguje na apele mještana Spuža da se riješi problem za obližnjom farmom svinja. Marija Vuković želi u finale svjetskog prvenstva. U nedjelju sunčano do 38 stepeni. Samo juče je novim autoputem prošlo oko 17.000 vozila. Bilo je i nezgoda. Za tri dana zapalilo se 5 automobila. Nadležni zato apeluju na vozače da poštuju saobraćajne propise. Ekipa naše televizije posjetila je komandni centar autoputa koji se nalazi na Pelavom brijegu. Ovo je česta slika na novom autoputu. Za tri dana zapalilo se 5 automobila, usred nepoštovanja saobraćajnih pravila. Direktor sektora za nadzor, upravljanje i održavanje autoputa, Andrej Mihajlović, ističe da su građani izašli da probaju vožnju autoputem, pa je to dovelo do velikih gužvi, ali do incidentnih situacija. Sve službe reagovali su pravovremeno i na najbolji mogući način, ističe Mihajlović. Samo juče smo imali 3 požara i pri tome smo imali 2 požara u pola sata, tako da oni su praktično završavali gašenje požara na vozilu na jednom mjestu, a desio se drugi požar nekoliko kilometara udaljen od toga mjesta. Iz komandnog centra kažu da imaju 2 vatrogasna kamiona specijalizovana za gašenje požara u tunelima, kao i 2 manja vozila, pa u najkraćem roku izlaze na intervencije. Tako je bilo i tokom ovih intervencija. Sami početak požara čak ni vozač ne može da registruje, jer to strujanje vazduha odnosi taj dim, tako da u momentu kad vozač registruje strujanje vazduha, taj požar je već neka 2-3 minuta se razvija. Poslije toga kad dođe plamen, kad to svi vidimo, vide ga i na našim kamerama, onda skreću vatrogasci i do sad je sreće da nismo imali nijednog povrijeđenog i vozila su sa velikim štetama ili uništena. Svi požari su bili na otvorenoj trasi, što je olakšalo posao vatrogascima. Mihajlović apeluje na vozače da voze u skladu sa propisima. Kao nebrojeno puta do sada što smo apelovali na naše korisnike autoputa, znači na sve vozače, da se vozi u skladu sa Zakonom o bezbjednosti saobraćaja. Također bih apelovao na one da voze u skladu sa mogućnostima vozila koje voze. Mi vjerovatno ili gotovo sigurno imamo dosta stara vozila na našim drumovima. Mihajlović ističe da je prvog dana autoputem prošlo više od 18.000 vozila, a juče tokom radnog dana gotovo 17.000 vozila. Mihajlović kaže da u sklopu komandnog centra autoputa, pored pomenutih vatrogasaca, posluju i službe održavanja, pomoći, ali i policija. U slučaju nezgode ili kvara, požara, učesnici u saobraćaju mogu pozvati 069 066 190, a iz komandnog centra će reagovati blagovremeno. Autoput je u Kolašin za praznike doveo brojne goste. Ugostitelji iz ovog grada za prvu kažu da su zadovoljni i zimskom i ljetnjom sezonom. Napominju da turisti dolaze tokom cijele godine, te da Kolašin ima bogatu ponudu. Raznovrsna ponuda Kolašina privlači turiste i ljeti i zimi. Ugostitelji iz ovog grada kažu da je zimska sezona nadmašila sva očekivanja, a iz skijališta Crne Gore su kazali da je ski centar na Bjelasici posjetilo 80.000 gostiju. Zahvaljujući lijepom vremenu, Kolašin je dočekivao goste i u predsezoni. Pa predsezona je bila dobra, a sad je nešto bilo zadnjih dana zatišje neko. Ali ja se nadam da će biti sad od 15. jula, bit će to dobro. A što se tiče našeg restorana, mi uvijek imamo posjete dobre. Ono može da se pojača, vjerojatno će se pojačati, sad je to blizu i brzo se stigne. Tako da ja se nadam da će biti isto dobro. Nama je sezona bila jedna od najboljih zimska sezona ove godine.
Osim ponude u zimskim danima, Kolašin je spremno dočekao i ljetnju sezonu, a ugostitelji kažu da se njen vrhunac tek očekuje. Napominju da je izgradnja autoputa veoma značajna za njihov grad, te da će njegova ljepota sada biti izraženija. Ja sam uvijek zadovoljna. Što se tiče našeg restorana i naše ponude, mi smo uvijek zadovoljni. Koliko toliko naše je, ne plaćamo obaveze, kirije i te stvari. Što je tvoje, to ti se uvijek isplati. Mi služimo nacionalna jela, znači kačamak, cicvaru, poparu, meso na seljački način, kiselo mlijeko, tako to domaće sve. Kolašin kao svoje prirodne ljepote ističe tri rijeke, Mrtvicu, Moraču i Taru i njihove kanjone. U blizini se nalazi i nekoliko jezera, od kojih je najposjećenije Biogradsko. Ugostitelji iz Kolašina se nadaju da će se sa autoputem povećati i promet domaćih gostiju, pogotovo u ljetnjim danima, kada ovaj grad zaista vrijedi posjetiti. Raste broj slučajeva virusa korona u našoj državi. U posljednja 24 sata registrovano je još 693 slučaja infekcije. Smrtnih ishoda nije bilo saopšteno iz Instituta za javno zdravlje. Analizirano je 1700 uzoraka. Oporavljeno je 368 pacijenata, pa je ukupan broj aktivnih slučajeva u državi 3580. Na putu Podgorica-Bar kod Virpazara, nedaleko od mjesta gdje se jučer zapalio kamion, gori šuma. Vatra se velikom brzinom širi, a kako nam je saopšteno iz službe zaštite i spašavanja, u toku je gašenje, a pomažu i avioni. Nema ugroženih objekata, niti povrijeđenih, saopštili su i službe. Na tom magistralnom putu stvorila se velika kolona automobila. U međuvremenu je buknuo još jedan požar kod Skadarskog jezera, selo Bobovište. Ne prijeti kućama. Čućemo i ostale vijesti. Policija je podnijela krivičnu prijevu protiv Nikšićanina RK zbog sumnje da je izvršio krivično djelo ugrožavanje sigurnosti. Iz policije je navedeno da je to urađeno nakon prijeve koju je podnio EG. Službenici Centra bezbjednosti su sa navodima prijeve upoznali državnog tužioca u Višem državnom tužilaštvu koji se izjasnio da nema elemenata krivičnog djela iz nadležnosti tog tužilaštva. U udesu koji se danas oko 11 sati dogodio u mjestu Lepetani kod Tivta, povrijeđeno je nekoliko osoba. Vijesti prenose da je teže povrijeđena državljanka Kazahstana, dok je njena ćerka prošla sa lakšim tjelesnim povredama. U nezgodi su učestvovala dva vozila. Predsjednik i članovi vlade bit će dužni da na poziv Skupštine prisustvuju kontrolnim saslušanjima i da na zahtjev poslanika dostave materijale, dokumente i podatke, obavještenja i objašnjenja predviđeno je radnom verzijom zakona o vladi. Radnom verzijom zakona, kako pišu u vijesti, predviđa se i da vlada u tehničkom mandatu može dobavlja tehničke poslove koji se odnose na izvršavanje redovnih zakonom utvrđenih finansijskih i drugih obaveza koji ne stvaraju nove finansijske obaveze bez saglasnosti Skupštine. Vlada koja je prestao mandat ne može vršiti postavljenja, davati saglasnosti na postavljenja, osim ako se ona sprovode u skladu sa redovnom procedurom i započetim postupcima. Vlada koja je prestao mandat može određivati vršioce dužnosti, kaže se u dokumentu. Mještani iz Puža već godinama se žale na neprijatne mirise koji dolaze sa farme svinja koja se nalazi u njihovoj neposrednoj blizini. Pored mnogo sastanaka sa ministarstvima, predstavnicima opštine i vlasnikom, situacija se i dalje ne mijenja. Mještani su izlazili i na ulice, međutim odgovora od nadležnih institucija i države nema. Farma u Spužu ranije je bila u državnom vlasništvu, međutim od 2014. godine drži je privatnik. Od tada su počeli problemi mještana sa neprijatnim mirisima koji dolaze sa farme. Obećanja koja su dobijali od predstavnika opštine i vlasnika nisu ispunjena, pa mještani i dalje trpe. Na zadnjem sastanku koji smo imali u opštini Dvorad sa vlasnikom ove farme, s predstavnicima opštine Dvorad i sa dvije NVO organizacije, obećano je bilo da će ova farma da uđe u projekat upotrebe efektivnih mikroorganizama i da sa tim krene sa pročišćavanjem svog otpada i da neutrališe kroz nekih 3 do 6 mjeseci gdje bi trebalo mještani da se upoznaju s nekim, da kažem, prvim efektima smanjivanja tih štetnih mirisa koji dolaze. A na vrh godinu dana bi trebalo da se to bude 100% rješeno. Međutim, niti je krenulo se sa tim radom. Na tom sastanku je sam vlasnik farme u našem prisustvu rekao da je sa svim spreman, da je za svim saglasan. Međutim, to su priče, izgleda samo dok smo tu svi zajedno, nakon toga kad se izađe sa tih sastanaka, niko ništa ne preduzima.
Međutim, neprijatni mirisi nisu jedini problem. Đuričković navodi kako se velike količine otpadnih voda s ove farme izlivaju u rijeku Zetu, koja je prije 3 godine proglašena parkom prirode. Prije 4 godine mještani su podnijeli 2 krivične prijave tužilaštvu, ali nikakav odgovor nisu dobili. Neuspješni su bili i razgovori sa predstavnicima vlasti. Nekoliko sastanaka sa bivšim ministrima, i Simovićom, i ovim Stijovićom koji je bio u vladi gospodina Krivokapića, sa nekoliko stranaka koje baštine u svom postojanju, znači ekologiju, zeleno, sve znači što moguće, što smo mogli da uradimo, mi kao mještani smo uradili. Protestovali, išli s blokadama saobraćajnica, znači kažnjavani smo u više navrata tuda zbog te blokade saobraćajnice, niko ništa nije uradio. Đuričković dodaje kako postoji samo jedno trajno rešenje za njihov problem sa kojim se slaže i vlasnik, a to je izmještanje farme na drugu lokaciju. I mi, mještani, kao i vlasnik, znači isti, tu odlagani. Znači niko nije htio da krene u završnicu toga projekta. On je tražio da mu se zemljište pretvori u gradsko građevinsko, da se ova farma izmjesti. Od dana je rekao da će to da završi u roku od 6 mjeseci, da će da izmjesti farmu, da neće postojati, da se izvrši detaljno urbanistički plan ovog područja ovdje, da se vidi što može ovdje da se radi. To nije samo ni do opštine Lurad, tu ima i do glavnog arhitekte vladinoga, znači koji bi morao da donese neki projekat da se ovdje napravi neka zelena zona, znači da li sportski tereni, da li stambeni objekti, nešto da se uradi, a da se farma izmjesti na drugoj lokaciji, jer postoji dosta lokacija na teritoriji opštine Lura, znači, odnosno Bilopaljske ravnice, gdje bi ova farma mogla da se izmjesti. Đuričković kaže kako je vlasnik u planu imao proširenje starih cijevi kod Zete, kojim je planiran još veći pritisak otpadnih voda na rijeku. Pohvalio je komunalno preduzeće iz Danilovgrada koje je blokiralo te radove. Đuričković zaključuje da mještani neće prestati s borbom sve dok se njihov problem ne riješi. Ostanite uz Prvu, do kraja žurnala gledat ćete. Država ne isplaćuje poslodavcima refundaciju za zapošljavanje osoba sa invaliditetom, pa one najčešće ostaju bez posla. Raste broj dijabetičara u COVID godinama. Od početka 2022. povećan i broj djece sa ovom bolešću. Veliki problem im je nedostatak aparata i trakica u apotekama. Požari bukte širom Evrope. Velika Britanija prvi put proglasila crveni meteo alarm. Jedan od najvećih problema osoba sa invaliditetom u Crnoj Gori je zapošljavanje. Iako zakon štiti osobe sa hendikepom i pruža im šansu, problem je što institucije obično ne obavljaju svoj posao. Iako je poslodavac voljan i ima želju da zaposli osobe sa nekom vrstom invaliditeta, država mu u većini slučajeva ne vrši refundaciju, te ova lica najčešće ostanu bez posla. Dragica Ivanović, član je udruženja paraplegičara. 2014. godine bila je član obuke koja je trajala 6 mjeseci, koju je finansirala Evropska unija, čiji je cilj bio da se utvrdi ko može da radi, a ko ne. U početku su osobe sa hendikepom imale koristi od toga, bili su zapošljavani, međutim, kako ističe, prethodnih nekoliko godina do posla je skoro nemoguće doći, jer država ne poštuje dogovor koji napravi sa poslodavcima. Sad je frka oko nekih rešenja. Znači, rešenje se predaje sad i posle tog rešenja, na vrh mjesec dana ili mjesec i po, se isplaćuje prva refundacija nakon uplate plate od poslodavca. Međutim, ta rešenja čekaju se sad po godinu dana, da jednostavno biro apsolutno ne poštuje ta pravila. Dragica Ivanović skoro je izgubila 2 posla zbog toga što poslodavcima nisu isplaćivane refundacije. Trenutno je na birou i ima strah da posao više neće moći da nađe, jer iako poslodavac ima volju, jednostavno nema povjerenja u državne institucije. Fond i biro jednostavno ne ispunjavaju svoje obaveze. I kad ih izovete, oni prebacuju lopticu sve s jednog na drugoga, izvlače se na bolovanje, na odmore, na požare, ne znam u čemu je problem. Ona ističe kako i osobe sa invaliditetom vole život, trude se da nađu posao i da se bore za sebe, jednog dana odu u penziju, ali ako država i dalje ne bude imala sluha za osobe sa invaliditetom, plaši se da to neće moći. Ja sad javno molim gospodina Dritana Abazovića
i Aleksandra Damjanovića, za kojeg sam čula da je jako human i dobar čovek, da li može nekako ikako da dođe do njega, da se sjedne, da se iznese naš problem, da vidimo šta dalje, kako dalje, šta dalje da se radi sa osobama sa invaliditetom. Mnogo nas ima. Nadležni se ponašaju kao da osobe sa invaliditetom ne postoje, dodaje ona. Udruženje paraplegičara bori se svim snagama da ostvari neka prava, međutim ne postoji niko ko će da stane iza njih. Naša sagovornica kaže kako je više puta na razne načine pokušala da dođe do nadležnih, međutim bezuspješno. Podsjetimo, prije mjesec dana 9 osoba sa hendikepom protestovalo ispred vlade zbog toga što su izgubili posao uslijed toga što zavod nije isplaćivao doprinose i refundaciju vlasniku firme u kojoj su bili zaposleni. Ostaje da vidimo da li će i koliko država posvetiti pažnju jednoj od najranjivijih grupa, osobama s invaliditetom, koje prema podacima u skoro svakoj populaciji svijeta čine oko 10%. Od dijabetesa u Crnoj Gori boluje od 8 do 10% građana. I taj broj raste u COVID godinama. Od početka ove godine u porastu je i broj djece koja obolijevaju. Osim toga, u Crnoj Gori se dijabetičari često suočavaju sa problemom nedostatka opreme u apotekama. Pa ako sami sebi ne obezbijede rezerve, može doći do velikih problema. Dijabetičarima u Crnoj Gori često fale pomagala, kaže Valentina Vujović-Kalinić ispred NVO Društvo za borbu protiv šećerne bolesti. Dešava se da u apotekama nema aparata i trakica, što je veliki problem kada se radi o svakodnevnoj samokontroli pacijenta, koja je osnovni preduslov za liječenje. U suštini, tamo gdje imate sredstava, ne bi trebalo da se desi da je bilo ko ostao bez toga. To je kratak period, ali bitan. I uvijek imate kategoriju stanovništva koja je platežno slabo, mada pacijenti, recimo pogotovo ta vulnerabilna kategorija djece, obično su majke našle sredstva da imaju paralelno još po neki aparat i još po neku trakicu, ali svejedno signali sa terena da izmjerena vrijednost glikemije nije dobra i nije adekvatna njegovom stanju, odnosno recimo nije precizna i nije tačna. U Crnoj Gori pacijenti na insulinskoj terapiji dobijaju trakice za kontrolu, a pored toga što ih često nema, dešava se da one nisu precizne pri mjerenju nivou šećera u krvi. Ističe kako imamo fantastičnu insulinsku terapiju, ali nemamo dobrih iglica. Ukoliko se ne obezbijedi rezerva opreme u vakum periodima, to može da se pretvori u ogroman problem. Ne možete vi tokom noći pratiti djetetu dijabetes, odnosno biti pod kontrolom dijabetes, a da ne mjerite u 3 ujutru često. Pogotovo to znaju majke koje prate djecu školskog, predškolskog uzrasta. One ukoliko ne imaju i nisu bile u stanju sve da nabave senzor ili nisu bile u stanju da se obezbijede sebi, one tokom noći gataju da li ono spava što mu je dobro ili spava što je u hipoglikemiji. Ako spava od niskog šećera u krvi, onda to nije dobro, može da mu život bude ugrožen. Država ne smije dozvoliti da postoje vakuum i prekidi u snabdijevanju opremom, te da na ovakve stvari treba blagovremeno da se misli. Broj oboljelih od dijabetesa kreće se između 8 i 10%, međutim očekuje se da u godinama nakon koronavirusa on poraste. Broj djece novo otkrivene od početka ove godine u Crnoj Gori je u porastu. Znači, vi ih morate edukovati, vi ih morate obezbijediti im trakice sa potrošnim materijal, dati im inzulinsku terapiju i raditi na tome da oni koriste aparate kako valja i ako su već dobili to nešto, da to i kontrolišu se. Jer neprepoznavanje hipoglikemije, akutne komplikacije ketoacidoze su životne situacije u kojem pacijenta možemo izgubiti. Naša sagovornica ističe da je vrlo bitno raditi samokontrolu na pravi način kako se ne bi u budućnosti stvarale komplikacije kao što su dijaliza i neke promjene koje bi koštale mnogo više od kvalitetne prevencije i dobrog praćenja šećerne bolesti. 143. je dan rata u Ukrajini. Na istoku zemlje ruske snage su zašle duboko u Sjeversk i Soledar. Vojna uprava u Mikolajevu tvrdi da su ruske snage napale 2 najveća univerziteta u tom gradu. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu naredio je ruskim vojnicima da pojačaju napade na jugu i u centralnoj Ukrajini, a ruska vojska rasporedila je raketne lansere na lokaciji nuklearne elektrane u Zaporožju, odakle izvodi napade na oblast Nikopolj. Ministar odbrane Ukrajine Oleksij Reznikov rekao je da bi se rat koji je Rusija započela u Ukrajini mogao završiti do kraja ove godine. U međuvremenu Evropska unija sprema novi paket sankcija, u čijem predlogu je i zabrana uvoza ruskog zlata.
Požari koji haraju u jugozapadnom Francuskom i Španijom prisilili su vlasti da evakuišu na hiljade stanovnika iz njihovih domova. Stotine osoba umrlo je u prethodnih nekoliko dana zbog toplotnog talasa koji je pogodio Pirinejsko poluostrvo. Samo u petak, kada su se temperature u nekim dijelovima Španije popele na 45 stepeni, umrle su 123 osobe. Vrućine nisu zaobišle ni Veliku Britaniju, gdje je po prvi put proglašen crveni meteo alarm, javlja BBC. Šumski požari u Francuskoj proširili su se na gotovo 10.000 hektara. Do danas je iz pokrajine Gironde evakuisano više od 12.000 ljudi, a više od 1.000 vatrogasaca bori se sa požarima. Sa njima se bore i Portugal, Grčka, Hrvatska. Evo i ostalih vijesti sa međunarodne scene. Poslanici u parlamentu Sjeverne Makedonije usvojili su zaključke o nastavku pregovaračkog procesa za članstvo te države u Evropskoj uniji. Za zaključke je glasalo 68 poslanika, dok su poslanici najuticajnije opozicione VMRO-DPMN napustili skupštinu prije glasanja, prenose agencije. Predsjednik Sjedinjenih Država Joseph Biden započeo je posjetu Saudijskoj Arabiji susretom sa prestolonasljednikom Mohamedom bin Salmanom i kraljem Salmanom u nastojanju da obnovi odnose sa snažnom bliskoistočnom silom i najvećim svjetskim izvoznikom nafte. Bajdena je na aerodromu dočekao guverner Mekke, princ Khalid al-Faisal, nakon čega se uputio u Kraljevsku palatu. Pristup novinara najvišim zvaničnicima je ograničen. Izvještači Bijele kuće nisu prisustvovali prvom susretu Bajdena i prestolonasljednika, a novinari su samo na kratko pušteni na sastanak. Bajdenova posjeta dodatno je u fokusu zbog retorike aktera, nakon što su američki obavještajci saopštili da je saudijski prestolonasljednik odobrio ubistvo novinara Washington Posta Džemala Šogija 2018. što princ Mohamed bin Salman poriče. Izraelski avioni bombardovali su Gazu nakon što su odatle jutros lansirane rakete, nekoliko sati nakon posjete američkog predsjednika Joseph Bidena koji je iz Izraela poletio u Saudijsku Arabiju. Izraelska vojska saopštila je da je meta napada bilo postrojenje u kojem se proizvode rakete kojim upravlja islamistička militantna organizacija Hamas, prenosi Tanjug. Milion tableta fentanila, čija se vrijednost procijenjuje na 20 miliona dolara, zaplijenjena je tokom racije u blizini Los Angelesa. To je najveća zapljena ove vrste u Kaliforniji. Agenti DEA su u kući pronašli pilule koje su bile namijenjene za maloprodaju. Ova enormna zapljena prekinula je protok opasno velike količine fentanila na ulice i vjerovatno spasila mnoge živote. Marija Vuković večeras počinje nastup na svjetskom prvenstvu u atletici. Marija će od 20 sati i 10 minuta početi kvalifikacije u skoku u vis. Za našu atletičarku ovo će biti četvrti nastup na šampionatu planete, a najbolji rezultat imala je 2019. kada je bila 18. Vuković je u dobroj formi, što je potvrdila i osvajanjem zlata na mediteranskim igrama prije nekoliko dana. U Podgorici je danas počelo evropsko prvenstvo u košarci za igrače do 20 godina. Najveći evropski talenti borit će se za medalje narednih 8 dana. Vrlo perspektivnu generaciju ima i naša reprezentacija, a prvi meč igra protiv Poljske u 21 sat u Bemax areni. Ulaz je slobodan. Naše mlade košarkašice večeras igraju odlučujući meč na evropskom prvenstvu B divizije u Skoplju. Poslije pobjede nad Norveškom i zabranice Vladana Radovića igraće sa Izraelom za finale šampionata i samim tim plasman u elitnu diviziju. Meč počinje od 21 sat. U našoj zemlji u nedjelju pretežno sunčano i toplo, poslije podne ponegdje uz jači razvoj oblačnosti i lokalne pljuskove sa grmljavinom. Na sjeveru tokom cijelog dana umjereno oblačno i malo prijatnije, ponegdje sa pljuskovima. Duvaće umjeren do pojačan sjeverni i sjeveroistočni vjetar. Minimalna jutarnja temperatura 15 stepeni, maksimalna dnevna 38. U Podgorici sunčano i veoma toplo, duvaće jak sjeveroistočni vjetar, minimalna temperatura 23, maksimalna dnevna 32. Na Balkanskom poluostrvu sunčano i toplo, samo ponegdje uz više oblaka i malo prijatnije sa pljuskovima sa grmljavinom. Maksimalna temperatura od 28 na sjeveru i na zapadu do 38 na jugu i jugozapadu poluostrva.
U većini Evrope očekuje se sunčano, kiše i pljuskovi sa grmljavinom očekuju se u sjeveroistočnim i ponegdje u jugoistočnim predijelima kontinenta. Najhladnije bit će na sjeveru Skandinavije, temperatura oko 10, a najtoplije na Pirinejskom poluostrvu, u Španiji i Portugaliji i preko 45 stepeni. Pratili ste žurnal. Ostanite uz Prvu, želimo vam ugodno večer.